U Beogradu je otvoren Evropski romski institut za umetnost i kulturu, prvi ogranak tog instituta van Nemačke koji će unaprediti identitet i kulturu romskog naroda u Srbiji, ali i regionu. Iako smo novim prostorima naučili da se borimo protiv drugih, srećan sam što danas možemo da se borimo za inkluziju Roma, različitost i poštovanje svih drugačijih od onih koji su većina, poručuje predsjednik Aleksandar Vučić i najavio da će 100 mladih visokoobrazovanih Roma biti pripremljeno za rad u javnoj upravi. Time nećemo da govorimo da samo brinemo o takozvanim ranjivim ili ugroženim grupama, kako sam već rekao da ne volim da se izražavam, već hoćemo da pokažemo da ti ljudi mogu da daju veliki doprinos boljem radu naše administracije, boljem radu naše uprave i da mi od njih možemo u budućnosti da učimo i da crpimo ogromnu energiju. I proces vakcinacije je dokaz da ne delimo ljude po etničkoj, nacionalnoj i verskoj pripadnosti, naveo je Vučić. Lično sam inicirao odlazak više tih, kako se zove, karavana za vakcinaciju u velike romske sredine i hvala ljudima koji su zaista pokazali spremnost da se vakcinišu i pokažu odgovorno ponašanje, ozbiljnost u svom odnosu prema članovima svoje porodice, prema članovima lokalne zajednice i celokupnog društva. Zamenik predsjednika Fondacije za otvoreno društvo Aleksandar Soroš pozdravio je izuzetnu posvećenost Srbije i naveo da je otvaranjem Evropskog romskog instituta u Beogradu predsjednik Aleksandar Vučić postavio novi standard za Zapadni Balkan i Evropu. Ambasador Nemačke Thomas Schieb istakao je da je ta zemlja posvećena podršci Romima i da se trudi da podigne svijest o teškoj situaciji u kojoj se Romi nalaze, naročito tokom koronavirusa.